Šta za građane znače ekonomski podaci koji se svakodnevno putem medija predstavljaju javnosti? Rast BDP-a, pad nezaposlenosti, stabilna inflacija. Kako se u praksi na kupovnu moć građana ovi podaci ogledaju u emisiji Bez cenzure, pojašnjava politikolog Boban Stojanović. Prethodnih 8 godina i najmanje 7, ceo svet je u rastu. Nemate zemlju koja ekonomski stagnira. Tako da to što Srbija raste, to je potpuno normalno. To što Srbija nije rasla od 2008. do 2012. uzimam to kao reper, niko u svetu nije rastao jer je bila globalna recesija. Zašto mi rastemo u tim procentima? Ja mrzim zašto se to meri u procentima i vi kad kažete Srbija je lider u Evropi po rastu, mi rastemo 4%, a jedna Nemačka raste 1%. Naših 4% u BDP-u je nekoliko milijardi, ili čak i manje nekoliko stotina miliona, a nemački rast od 1% je preko 100 milijardi evra na godišnjem nivou. Znači, to su neuporedive stvari. Normalno da Nemačka ne može da raste 4,2. Ko može snažno da raste, kad kažem snažno, mislim u tim procentima, oni čija je polazna pozicija očajna. To smo mi. To je ono što je u tom trenutku, možemo da se poredimo vrlo verovatno samo sa Bosnom i sa Moldavijom. Stojanović ne negira da je i nezaposlenost smanjena, ali situacija ni tu nije u praksi najpovoljnija po građane. S jedne strane promenom metodologije merenja, a s drugom stranom subvencionisanjem fabrika i firmi koje nude našim građanima slabo plaćene poslove. Da, podigao je minimalac, ali možemo da pitamo isto ovu anketu sada da uradimo pa da vidimo koliko ljudi koji prima formalno minimalac mora da vraća određeni deo novca poslodavcu ili koliko je, na primjer, mladih ljudi do 30 prijavljeno preko omladinske zadruge, iako formalno ima sve stvari koje bi trebalo da ima ugovorom o radu, ali je prijavljeno preko omladinske, a mu se ne bi isplaćivao minimalac. I ključna zarada. Zašto su ovi ljudi koji čuju da sve raste i zaista svet raste, zašto oni ovako reaguju i govore da je loše, ali se nadaju nečem boljem ili nije toliko loše i bit će bolje? Zarada. Mi imamo nižu prosječnu zaradu nego Bosna i Hercegovina i dalje. Kakvi smo mi lideri? U čemu smo lideri? Da, porasla je ta zarada, koliko je otprilike porasla i u svim ostalim zemljama, ali, to je procentualno je porasla toliko, ali to je u Srbiji dalje manje od 500 evra. Ovaj politikolog na kraju podsjeća da je takozvana medijana, to jest zarada koju prima najveći broj građana, i dalje niža od 40.000 dinara.